Ženski rukometni klub Leotar je ugostio ekipu Borije iz Teslića, koja je došla u Trebinje u znatno jačan sastav u odnosu na par proteklih sezona. Znale su Trebinke da ih očekuje težak posao i da samo snažnom odbranom mogu da ostvare povoljan rezultat. Njihova angažovana odbrana upravo je bila recept da do 14. minuta steknu prednost od 5-1 i da poluvrijeme završe sa samo 3 primljena pogotka. Na poluvremenu je bilo 10-3 u korist Leotara. Ipak od 35. do 45. minuta stigla je Trebinke mala kriza i Borija uspjeva da postigne 5 vezanih pogodaka i približi se na 11-9. I kada je izgledalo da će gošće napraviti preokret, golmani Leotara Spajić i Kojović sa atraktivnim odbranama omogućile su Leotaru da se vrati u igru i utakmicu završi u svoju korist za konačnih 15-13. Petra Brkan je dala 6 golova, Sofija Kojović i Nevena Vukoje po 3, Maja Šišić 2, a Milana Šupljeglav 1 gol. U sljedećem kolu Leotar gostuje u Rogatici kod ekipe Mladosti.